Sedmica iza nas bila je politička u svakom smislu svih dogovora. Havdo Avdić donosi pregled. U sudijskoj nadoknadi Dragan Čović je izgubio četvrtog delegata u klubu Hrvata Doma naroda Bosne i Hercegovine. U sudijskoj nadoknadi Elmedin Konaković je ostao bez funkcije zamjenika predsjedavajućeg Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. U regularnom vremenu SDP BiH je ostao bez jednog delegata u Domu naroda Bosne i Hercegovine. I tako, najjača federalna stranka vladajuće koalicije neće imati nikoga u rukovodstvu oba doma državnog parlamenta. Nermin Nikšić se kockao i na kraju ostao bez svega. Nije dobio direktni mandat, nije dobio kompenzacijski mandat, nije postao državni delegat. I pitanje je da li će postati federalni premijer, jer njegova sudbina sada je u rukama HDZ-a i SDA. Bosna i Hercegovina je dobila novo vijeće ministara. Prvi put je na čelu jedna žena, Borjana Krišto. U ovom trenutku državnom izvršnom vlašću upravljaju dvije žene. Željka Cvijanović je predsjedavajuća predsjedništva, a Borjana Krišto vijeća ministara. I to je pohvalno. Ali nije baš pohvalno kada, recimo, kao Sabina Ćudić, kažete da nikad nećete sa SNSD-om, pa odete. Ili kada pričate o borbi protiv korupcije, pa glasate za Nenada Nešića. Ili kada ste feministica, pa glasate za Stašu Košarca. Ili kad kažete da dolaze vjetrovi promjena, a obnovite mandate za 2/3 najgorijeg vijeća ministara u istoriji. Ili kada ste principijelni sa SDA nacionalistima, a istovremeno sarađujete sa onima iz HDZ-a. Ono što je dobro, sve priče o principima u politici su pale u vodu. I sada je barem trebalo biti jasno da su svi isti. Svi gledaju svoj interes i svi podjednako lažu. Kad to shvatimo, donosit ćemo racionalnije odluke. Od bitnih vijesti još treba izdvojiti da je Federacija Bosne i Hercegovine dobila budžet. Malo na nezakonit način, ali ipak budžet. Nema letjelica za gašenje požara, ali ima za obuku širokobrijeških policajaca za borbu protiv migranata. I za infrastrukturu u općinama kojima vlada HDZ BiH. I za Hazu, i za Banu, još samo da u budžet uđe i Sanu.